Dobro večer, poštovani gledaoci. Suspendiran je glavni tužilac tužilaštva Bosne i Hercegovine Goran Salihović. Ovu odluku donijela je prvostepena disciplinska komisija Visokog sudskog i tužilačkog vijeća Bosne i Hercegovine. Odluka je uslijedila nakon što je disciplinski tužilac prošlog mjeseca pokrenuo istragu protiv Salihovića zbog sumnje na zloupotrebu položaja. On ima pravo žalbe, ali ona ne podrazumijeva odgađanje izvršenja odluke. Odmah po izricanju suspenzije VSTV je održalo vanrednu telefonsku sjednicu na kojoj je odlučeno da će dužnost glavnog tužioca za vrijeme spriječenosti Gorana Salihovića obavljati Gordana Tadić. Dva dana su prošla otkako je Ured disciplinskog tužioca Visokog sudskog i tužilačkog vijeća Bosne i Hercegovine podnio disciplinsku prijavu protiv tužioca Gorana Salihovića. Utvrdila komisija da zato postoji dovoljno dokaza i da je između ostalog propustio da traži svoje izuzeće da postupa po predmetima kada postoji sukob interesa, upustio se u neprimjerene kontakte sa sudijom ili strankama u postupku, miješao se u postupanje sudije ili tužioca s namjerom opstruiranja njihovih aktivnosti. Njegova suspenzija znači da postoji određeni stepen sumnje, odnosno saznanja da je radio nezakonito, ali ćemo vidjeti kako će se to završiti. U svakom slučaju za Bosnu i Hercegovinu kao državu je to još jedan od strašnih udaraca, odnosno poraza njenih institucija. Dakle, glavni tužilac koji treba da se stara o zakonitosti u ovoj zemlji, između ostalog, dakle, da goni učinioce krivičnih dijela, se smjenjuje, odnosno suspendovan je iz razloga što nije radio po zakonu. Dakle, to se jednostavno ne bi smjelo i ne bi trebalo dešavati. Disciplinska komisija VSTV-a Bosne i Hercegovine ne može utjecati na ishod disciplinskog postupka, niti na pravo odbrane tuženog, navedeno je u obavještenju. Javnosti se obratio i Salihović, kaže kako će se žaliti, kako je spreman na bilo kakav postupak pred uredom disciplinskog tužioca, te da mu nije data mogućnost da se očituje o navodima koji mu se stavljaju na teret. Želim istaći da ću koristiti sva raspoloživa pravna sredstva da se sazna istina. U ovom svemu nisam bitan ja kao Goran Salihović ili glavni tužitelj. Radi se o zaštiti vladavine prava i sprečavanju pravosudnog državnog udara. Da Bosna i Hercegovina tek sada ima priliku da postane pravna država, smatra ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Dragan Mektić, jer je tužilac, kaže, mešetario predmetima. Mnogi su tako neriješeni završili u ladicama. No na Salihovićevo mjesto sjest će njegova dosadašnja zamjenica i šefica posebnog odjela za ratne zločine tužilaštva Bosne i Hercegovine Gordana Tadić. Gospođa Tadić ima 20 godina tužilačkog staža, od kojih je 2 godine zamjenik glavnog tužioca tužilaštva Bosne i Hercegovine. Prilikom odlučivanja uzeto je u obzir tužilačko iskustvo, kao i iskustvo rukovođenja na poziciji zamjenika glavnog tužioca. Upravo je to ono što se i ranije spočitavalo smijenjenom tužiocu Salihoviću. Sposobnost da kvalitetno obavlja tužilačke zadatke, posao glavnog tužioca pogotovo. Radio je kao operativni analitičar u SUP-u Lukavac, kao sudija za prekršaje, potom u Višem sudu za prekršaje u Tuzli, na koncu i kao predsjednik općinskog suda u Sarajevu. Prije najviše tužilačke funkcije u državi, Salihović nije bio tužilac.